I u Bijeljini se organizuje tenska liga svake godine koja traje 6 mjeseci od aprila do septembra okolnih gradova u regiji. Šta će biti onog dana kad Novak ode u penziju, to... Dobro, ovo je ozbiljno zapažanje. Ja to negde nisam uzela u obzir kad sam ti postavila pitanje. Da. Skoro je 7 godina mlađe od... Ajmo detalje malo oko ovog turnira. Ovo je tradicija ili ne baš tradicija? Ili ste debitanti još uvek? Neka skromna tradicija. Ove godine je 5. godina kako organizujemo ovu, znači o klincima koji se odluče da treniraju tenis i da teže ka tome da porodica ima klinca koji trenira tenis. Jer je sve skupo, od opreme do trenera, putovanja na turnire iz sedmice u sedmicu. Jel mislite na tomboli ili za igrače? Za igrače su obezbeđena novčana sredstva, pehari, neki vaučeri. Nećemo da otkrivamo, uglavnom važno je da kažemo da je Bijeljina, da je gradska uprava učestvovala i u ovoj sportskoj manifestaciji. Lepo je da to istaknemo. Uvek gradska uprava negde podržava ovakve o 5. tenis Summer Cupu u Bijeljini od 26. do 28. jula. Srdačno se pozdravljamo i svakako se družimo sa tobom kasnije. Pitanje ko su domaći, a ko strani plaćenici u Republici Srpskoj. Nastavljamo dalje, gledamo štampano izdanje ovog jutra, Glas Srpski prvi na redu. Dakle, online sudije guraju zemlju u nove sukobe, krnji Ustavni sud Bosne i Hercegovine van snage. Da vidimo sad naslovnu stranu nezavisnih novina. Ana je već malo prije rekla da je ova lijepa tema i sljedeće teme. Ne, oslobođenje je tu, ipak ništa od porezne. Na strani kažu ovako, Vesić iznio dokaze u Skupštini, Ćutin kum je potrebno 500 dinara, ne može više džaba. Ako ispod stola. Novo izdanje Blica, ekskluzivne fotografije članova Balkanskog kartela, 3 prsta i tone kokaina u džungli. Želi politički da profitira od litijuma. Nove užasne pretnje hejtera iz opozicije, Ćuta urlao po Skupštini, bit će vatre, Bajdena sklonio Obama. Uprava sramoti Srbiju Partizan, jasno je ko je kriv za debakl Dinama iz Kijeva, 6-2 je bio rezultat i crno-beli pod vođstvom Miloša Bazure dotakli su dno, to su samo neke od mnoštva. Rizik opasno, ali hajde da krenemo redom. Jutra i čime se bavi, ona donosi raj fotoprizor, Banjska policija nastavlja žurnal za kraj.